Organizacija rezervnih vojnih starešina je osnovana kao Udruženje rezervnih oficira i ratnika 15. septembra 1919. godine u Beogradu na godišnjicu od počinjenja proboja Solunskog fronta. Obeležavanju ovog jubileja i Dana Saveza rezervnih vojnih starešina pridružila se i Novopazovačka organizacija osnovana pre 72 godine, koja trenutno broji 105 članova. Skup je počeo minutom ćutanja za poginule vojnike u svim dosadašnjim ratovima. Pored svoje osnovne uloge, naša organizacija je nastojala i s ponosom mogu da istaknem da je uspela da uspostavi saradnju kako sa pojedincima, tako i sa svim subjektima naše zajednice. Organizacija rezervnih vojnih starešina Nove Pazove, zahvaljujući svojim članovima, a po mom skromnom mišljenju je jedna dobro organizovana, osposobljena i spremna organizacija da odgovori na sve obaveze koje se odnose na pomoć stanovništvu i u odbrani otadžbine. Među brojnim gostima bili su i predstavnici organizacija rezervnih vojnih starešina iz Šida, Apatina, Odžaka, Inđije, kao i Željko Obradović, predsjednik pokrajinske organizacije, koji je Gašiću dodelio zahvalnicu za značajan doprinos radu ove organizacije. Tokom prošle i ove godine u određenoj mjeri došlo do poboljšanja, odnosno do nekih pomaka u prepoznavanju mesta i uloge organizacije rezervnih vojnih starešina, a to se ogledalo kroz izmene pojedine odredbe Zakona o odbrani, zatim kroz donošenje plana saradnje sa Ministarstvom odbrane, sa nadležnim upravama u okviru Ministarstva odbrane i sa nadležnim centrima Ministarstva odbrane i jedinicama Vojske Srbije. Na svečanoj sednici uručene su zahvalnice brojnim pojedincima i institucijama, a plakete su dobili namjesništvo Srpske pravoslavne crkve u Staroj Pazovi, 204. vazduhoplovna brigada iz Batajnice i opština Stara Pazova. Meni je pripala čast večeras da vam se obratim u ime opštine Stara Pazova i predsjednika opštine Đorđa Radinovića. Čestitam vam veliki praznik, veliki jubilej, da još dugo slavimo i da se okupljamo u što većem broju. U muzičko-poetskom programu, u kome su se između ostalog čuli i stihovi Plave grobnice i govor majora Gavrilovića, učestvovali su članovi Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove.